Samo društvo je Dragan Jović, trener Tuzla Citya. Gospodine Jović, sjajna fudbalska predstava danas u Doboju kod Kaknja i pobjeda Igmana 3:2 protiv Tuzla Citya. Da je bio drugačiji rezultat, sigurno ne bi bilo nezasluženo. Međutim, evo danas vaša ekipa poražena. Vaš komentar u utakmici. Ova ekipa je poražena, kao što ste rekli, dobra fudbalska predstava, dosta golova. Evo, mi po prvi put smo se uspjeli vratiti iz tog negativnog rezultata. Gubili smo 1-0, 2-1. Došli smo do poravnanja i u trenutku kad smo ganjali tu pobjedu, dobili smo taj treći gol. Utakmica se lomila, imali smo i mi prilike, imao je Igman, on je svoje iskoristio, mi svoje nismo i na kraju su oni pobjedili, na čemu im ja čestitam. Još jedno se pokazalo ove sezone da je liga dosta ujednačena, nikad se ne zna koji će rezultat biti, bez obzira da li to igra prvi protiv pretposljednjeg ili posljednjeg tima u našoj ligi. Jeste, istina, nema favorita. Evo, to je ova današnja utakmica pokazala. Mi smo bili favoriti na papiru, međutim, nema laganih utakmica. Sigurno, to se treba opravdati na terenu. Mi danas nismo bili pravi, nije to bilo dovoljno da se uzmu danas ta tri boda protiv solidne ekipe Igman. Naredno kolo? Naredno kolo je Borac u subotu. Evo, mi smo tražili da se ta utakmica pomjeri za nedjelju. Mi smo jedina ekipa koja će igrati u subotu od svih ekipa koje danas igraju ove zaostale utakmice. Međutim, šta je što je, treba se skupiti, napraviti dobru analizu, odmoriti, spremiti se za utakmicu i skupiti se za današnji poraz. Hvala vam.